Klub poslanika SNSD-a glasao je za sljedeći prethodno donesene odluke, istakla je Novaković Bursać. Za prijedlog zakona o budžetu nisu glasali poslanici HDZ-a i SDP-a, dok su poslanici SDS-a i PDP-a bili uzdržani. Ovaj budžet je rezultat kompromisa i rezultat usaglašavanja, u ostalom kao i sve odluke potrebne na nivou organa institucija Bosne i Hercegovine, način na koji se mi zalažemo. Poslanik SDS-a Mirko Šarović rekao je da su klubovi SDS-a i PDP-a bili uzdržani tokom glasanja o prijedlogu budžeta jer nije usvojen ni jedan amandman koji su uložili. Nije bilo ni potrebe u ostalom za situacijom da podržimo budžet kada je bilo potpuno jasno da je trojac parlamentarna većina se dogovorio i praktično kadrovski namirio. Potpuno je jasno da je budžet na neki način mogao da bude usvojen prije 10 dana, ali je bio talac kadrovski namirivanja. Onog trenutka kada je taj dio aktivnosti završen, bilo je jasno da će podržati budžet bar u predstavničkom domu. Sve su ovdje nažalost spojene posude. Ako smo za ravnopravnost, onda moramo da izbijemo te kombinacije da jednim drugima radimo iza leđa. Znači, kad bi bili iskreni, sve bi bilo u redu, svi bi preuzeli svoju odgovornost, ne bi se desilo da se CIK izabere sa jednom grupacijom iz Republike Srpske, jer to ne mora da se potvrđi u Domu naroda, a da se Savjet ministara bira sa drugom reprezentacijom iz Republike Srpske, jer to mora da se provjeri u Domu naroda. Mi smo taoci raznoraznih kombinacija i nepovjerenja i to je možda nešto u čemu bi trebali da se saglasimo da to jednim drugima ne radimo. Ja sam danas rekao u ime kluba Stranke demokratske akcije da neki amandmani koji su predloženi su za nas prihvatljivi, ali nismo bili za njih zato što bi moglo se desiti da ne budu prihvaćeni u Domu naroda i da onda imamo dodatno vrijeme izgubimo u usaglašavanju. Na hitnoj sjednici usvojen je i amandman na budžet koji je podnio zastupnik Jasmin Emrić. Emrić je tražio da se u budžetu osiguraju i finansijska sredstva od 450.000 km za pomoć u borbi protiv migrantske krize. Takav prijedlog proračuna uz ovaj amandman gospodina Emrića ide na Dom naroda. Komisija za izbor i imenovanje predstavničkog doma BiH danas je na sjednici dala preporuku za imenovanje Selma Cikotića, kandidata za ministra bezbjednosti BiH, a Dom naroda o prijedlogu budžeta izjasnit će se na sjednici u utorak 21. jula.